Erdal Trhulj, poštovani gledalci, uživo, dobro večer, gospodine Trhulj. Dobro večer. Jesam rekao u najavi kiksao, pa rekao Eldar, jesam? Pa mnogi imaju mnogo lakše izgovoriti Eldar. A kako reagujete to na, kad Erdala zamijenje sa Erdalom? Pa navikao sam zato što ljudi kažu da im je lakše izgovoriti Eldar, tako da dakle, nemam problema. Federalni ministar i najozbiljniji kandidat za federalnog premijera. Poštovani gledalci, od ovog razgovora koji mora biti dinamičan zbog vremena i zbog, inače zbog vremena, ne samo u CDU, očekujem mnogo. Biću vrlo otvoren. Suštinski, ova emisija je znamo šta može da se desi nakon ove godine, panično traži rješenja. Dakle, da li je ova naša novinarska dijagnoza tačna? Ako brzo ne formiramo vlast, ne budemo imali sposobne ljude na glavnim mjestima, budemo brzo u akcijama, da možemo da odemo odemo totalno u propast? Pa sigurno da, evo, sve dijagnoze govore tako i to bi bio zaista jedan apsurd da ja mogu slobodno reći da federacija koja ima zdrave osnove, da zbog nagomilanog deficita u proračunu za narednu godinu i problema koje ima u raznim segmentima sive ekonomije, kriminala, korupcije, aktivnog učešća politike, prisutnost politike u privredi, da se desi i neki loš scenarij. Gospodine Trhulj, ako ste najozbiljniji kandidat za premijera, mi znamo kako to ide u politici, ne mislim samo na SDA. Uvijek poslije izbora i tokom formiranja vlasti, uvijek dobije neko mjesto značajno ovo, onaj koji je bio dobar za stranku u kampanji. Da li je došlo vrijeme da, recimo, imamo u nekom suštinskom pravom smislu pravog premijera, vas ili nekog drugoga, koji će sam, ne mora sam, ali praviti tim, da nemamo vlade, ne mislim samo na federalnu, u koje ulaze ljudi po partijskim izbornim zaslugama, već koliko zna da radi posao. Tim, reprezentaciju. Pa vidite, sama ta činjenica, evo, priča o mogućim kandidatima za premijera, čovjeku može biti čast danas, kad ovako, bez obzira što je teška situacija, može biti čast da vas neko da spominje kao premijera, ali stvar da li se upustiti u tako nešto će sigurno biti određena procesima koji se događaju i koji će se dogoditi u narednih mjesec, dva dana. Za trenutno je funkcija premijera u federaciji možda i najvruća, što kažu, stolica i bez takvog jednog zaokreta da se mladim prvenstveno, ja sebe ne smatram mladim. Zaista, u našoj zemlji ima toliko mladih ljudi da se mladim ljudima koji su čiste savjesti, koji su stručni, da im se pruži prilika da... No, vaše prednosti, u stvari, da ste vi suštinski zanatlije. Vaš to ministarstvo je vaš posao, imate iskustvo, malo ćemo mi predstaviti i tako dalje. Upravo mislim na one koji nemaju iskustvo u resorima koje vode. Da takvi ne preuzimaju, ti koji ne znaju šta je to. Ali da se pravi tim. Vidite, mi smo došli u jednu situaciju gdje vjerovatno ljudi koji se odluče da preuzmu određene poslove u ministarstvima, pa i u javnim preduzećima, od izvršne vlasti do javnog preduzeća, da neće imati prostora 4 godine kao što se do sad imalo prostora, baš zbog nagomilanih problema. Znači, vjerovatno će i javnost, država sama tražiti akciju naredne godinu dana, koja će pružiti onda neko svjetlo da će nakon 4 godine biti bolje. Ali nema više bjanko papira da će neko 4 godine moći da, tako kažem, gomila nove probleme, jer ti problemi su nekako došli do kraja. Vidite sami koliki je budžetski deficit. Jeste. Gotovo 800 miliona je budžetski deficit u narednoj godini, a procjene su da će neki 200 miliona iz ove godine se prenijeti. Kad imate već planirane troškove od 1,5 milijarde i prihode na nivou 1,5 milijarde, govorim o federaciji, na to još morate osigurati 1 milijardu, to su zaista... Ajmo sad kratko ovako da pitam. Dijagnoza stanja, gdje smo, zaista gdje smo? Loši, mnogo loši, skroz loši, samo dijagnoza, pa ćemo na rješenje, odnosno terapiju. Pa vidite, znači, dijagnoza i terapija su u ovom momentu u 3 stvari. Rješenje sive ekonomije u federaciji, jer sigurno da analize u kojoj je ministarstvo radilo, ja to vam mogu iznijeti čitav niz podataka koji će to potkrijepiti. Pa evo, da imamo sigurno negdje između 80 i 100 hiljada ljudi u sivoj ekonomiji koji rade. 80 i 100 hiljada? Da. Znači, rješenje sive ekonomije. Da biste riješili sivu ekonomiju, morate eliminisati korupciju i kriminal, a da biste eliminisali korupciju i kriminal, morate izvršiti depolitizaciju privrede. Znači, to je jedan redoslijed
poteza koji će tražiti. To lijepo zvuči, depolitizacija privrede. Pa otprilike tako. Politika se realno, mislim, svi mi živimo ovdje, svi gledamo što se događa, mislim da je politika se uvukla u sve pore našeg društva, a pogotovo u privredu. E sada, bilo je ovih dana, što je vrlo zanimljivo, šokantno, vlada u tehničkom mandatu i šta je tako u tehnički mandat, da. Aj dala je i ostavku i tako, mislim, zaboravljamo šta se... Ali, mi smo još dvije godine praktično ostavili. Ja sam sada tražio šta je to pozitivno, iz potpuno, kako bih rekao, paničnih razloga, zato što znamo šta se dešava na tržištu u ekonomiji i tako dalje. Dakle, bila je jedna grupa, vi ste nju odveli u Albaniju, Energoinvest grupa, tako se zvala, iako su u njoj bile i neke druge firme i tako dalje, nešto što je sjajno, bila je jedna firma iz RS-a, je li tako? Ja, četiri firme iz Federacije, jedna firma iz RS-a. Ljubije je bila, je tako, bio Deling iz Tuzla i tako dalje. I Energoinvest SUE i Energoinvest DD Sarajevo, da. Energoinvest grupa, po tim imenom. I bili ste tamo sa premijerom. Šta ste dogovorili? Šta je priča? Šta je pozitivno iz Pa ključna stvar je da pokušavamo što političkim relacijama, što privatnim relacijama da našim kompanijama otvorimo prostor na novim tržištima. Jeste li? Pa mogu reći, vidite, mi na Albaniji radimo od početka ovog mandata. Vi znate koje tržište. To je bitno tržište. Zemlja koja ima snažnu ekspanziju. Ljudima je to u mislima nešto daleko, to je eto tu. Pa to je 6 sati kolima do Tirane. Lošim putevima. Pa našim putevima, lošim. Njihovim dobrim putevima. Međutim, evo sad Energoinvest tamo izvodi radove vrijedne 40 miliona eura. Euroasfalt izvodi jedan tunel sada. Otvorio se prostor za izgradnju trafostanica u kojima će učestvovati i ovi iz Energoinvest grupe. Mm-hmm. Tako da sa jednim malim poslom koji je Energoinvest radio na jednom dalekovodu, koji je radio i u roku i u okviru budžeta, mi smo otvorili vrata. Naravno, velika je stvar kad neko iz vlade dođe uz takvu jednu grupu. Ja sam imao susret sa gospodinom Ilirom Metom, koji je predsjedavajući parlamenta Skupštine Republike Albanije, i zaista čovjek je izrazio zahvalnost i za dolazak, jer bio sam jedini ministar koji je došao na Međunarodni sajam u Tirani, a bilo je prisutno negdje oko 30 zemalja. I obećano je da zbog kvaliteta posla koje naše kompanije su radile u protekle 3 godine, da to tržište se otvara i za naše firme. Ovo je velika priča, poštovani gledalci. Velika priča. Velika, velika, velika. Pravo velika. Geostrateška je ono, Rusi, Amerikanci i mi između svjedoci ovih dana. Čak ne želimo da toliko dižemo paniku koliko to bi možda u nekoj mjeri trebalo. To što Rusi ne daju Bosni i Hercegovini da uđe u euroatlantske integracije. Ali ovo je ta geostrategija. Dakle, na Krku treba da se pravi jedan veliki rezervoar tečnog gasa. Kako se oni zovu tu? LNG terminal. Taj gas će biti u tečnom stanju i onda će on tako plinovodima, gasovodima ići po Europi i prema nama, jel tako? Čiji je taj tečni gas? Pa prvenstveno ideja tečno, to je gas iz škriljaca američki. Američki gas. Da, koji je trenutno najjeftiniji u svijetu, ali je to i gas iz Katara i iz zemalja zaliva. Koji se transportuje brodovima on i na On se brodovima Krk. Transportuje i u LNG terminalima pretvara se u gasno stanje i dalje se distribuira krajnji potrošač. I time se odozdo preko Krka tim rezervoarima zaobilazi ova je ruska gasna agresija. Dva problema se time rješavaju. To je problemi sa isporukom gasa iz Rusije preko Ukrajine. Rješava se pitanje negradnje Južnog toka. I treća stvar, rješava se snabdijevanje, znači onih 28% gasa što fali Evropi iz Rusije, i rješava se pitanje snabdijevanja Ukrajine, koja ne bi ostala na cjedlu na kraju te... Tako da bi Ukrajina dobila s juga. Da, praktično reverzibilnim tokom. A ne od Rusa. Da. Teka šta je geostrategija. Dakle, ovo je evropsko-američka poslovna, ali geostrateška priča. Gdje smo mi? Mi smo tu između. Čim je taj tu gaz blizu nas? Gdje smo mi? Kako je pozicija Bosne i Hercegovine? Kako postaje sada odjednom značajna? Vi ste bili sa Bajdenom, jel tako? U Istanbulu. Ispričajte tu priču. Mene zanima. Priča o tom gasovodu traje već nekih godinu i po dana. Jer da bismo mi bili nekakav bitan faktor, mi stalno sebe želimo predstaviti kao bitan faktor. Zemlja koja ima... biti bitan faktor zemlja, samo ako smo geostrateški samo i financijski bitni. Samo ako velike bitni. Sile imaju nekakav interes. 4 milijuna stanovnika vam jedan kvart u Njujorku, znate.
Tako da naš interes je bio i rješavanje pitanja snabdjevanja gasa Bosne i Hercegovine, jer mi smo na kraju ruskog repa i ako se prekine, mi gasa nemamo, nemamo alternative. Ideja je bila da ukoliko već sam predsjednik Hrvatske Josipović je prije godinu dana malo manje bio u SAD-u i izlobirao da prvi prioritet bude izgradnja tog terminala na Krku. Inače treba da bude u Albaniji prva činjenica. Pa tri su praktično Krk, ali Ploče. Ali Josipović uspio da, da to bude. Uspio da to bude u, što je za nas vrlo bitno. Što je bitno, a mi smo pokušali i evo u septembru u Americi smo skoro ubijedili da taj gasovod je najkraći put na Mađarsku preko Bosne i Hercegovine. Mi imamo dvostruku korist, trostruku. Znači, prvo, velike sile gledaju ekonomski interes. Najkraći put ima najveći ekonomski interes. Druga stvar je što mi dobivamo gas puno jeftiniji nego onaj koji smo dobili iz Rusije. $280 bi on bio, je li pa, tako? Kalkulacija pokazuje negdje $285. A sada plaćamo ovaj ruski? Sad je najniža cijena, ali to je već negdje oko $380. A u domaćinstvu je $500 i nešto. Još više, da. Pa, da. To je super priča. I može plus, li to biti ako Bog da? Pa slušajte, su stvari koje moraju biti, jer samo time će Bosna i Hercegovina biti bitan faktor i time postajemo faktor stabilizacije. Gas, transportujemo gas preko naše dobijemo teritorije. Dobijemo troškove transporta, dobijemo jeftin gas i nam, dobijemo geostrateški plaća. Položaj. I još nam plaćaju i moraju da nas da uprostimo zbog gledalaca. Danas, danas paze, čuvaju, da. Plaćaju, čuvaju. I druga priča je taj... dugo se priča o prirodnom skladištu gasa u Tuzli i to je nešto što dalje... Pitan Selima Bešljević, prije se Tuzla bunila, znači to je, objasnite šta je to, ja znam. U Tuzli se praktično nalazi jedan od najvećih prirodnih rezervoara, odnosno za skladištenje gasa i iskorištenjem takvog jednog u ovim uvjetima gdje energija postane faktor u rukama politike za borbu velikih sila, stavljanje u funkciju, mi bi također dobili geostrateški značaj, jer bi mali segment... Gas skladištimo u prirodnim rezervuarima. Mali segment tog gasa treba nama, a najveći dio treba Evropi u slučaju rezervi. I time ponovo Bosna i Hercegovina dobiva svoj značaj. To su... Tuzla, nekada davno, kada je bila ta priča o da se tu skladište gas prepadala toga, dobila sam ga docimo da je najveći rezervuar... Pa najveći je u Njemačkoj, pa se ne boji Njemačka toga, znate... Možda ne može to da pukne, mislim, pa ne, to, da eksplodira. Da. Ako je u Tuzli, je li tako? Tu je blizu Kladanja, je li tako? A onda bi mogli da imamo distribuciju ovim... Pa sigurno davanje koncesije na jedno takvo mora da bude uvjetovano spojem takvog jednog skladišta sa našim gasovodom u Kladnju i time bi mi praktično, jeste prikopčali sa svoju mrežu i riješili ove probleme sa kojima svakodnevno susrećemo. Dopada mi se taj fol za obilaženje Rusa. Ovo je, poštovani gledoci, strašna priča. Nemam vremena za nju, ali da se pohvalimo. Ovo je zaista nevjerovatno. Ne znam ja zbog čega mediji. Mi to objavimo. Mi to volimo da objavljujemo i tako. Ali i mi smo u tome bili skromni. Namjenska industrija u Bosni i Hercegovini, to je oružje, da znate, namjen. Zašto to zove namjenska industrija? Pa to je naziv iz bivše... Da je to vojna, da je to metak, granata i ono što mi ne volimo, ali... U svijet se biznis, to kaže da je vojna industrija, kod nas je to nasljeđe iz prošlosti, tako komunistički termin, da narod ne zna da pravimo granate u Vogošći, u Konjicu, gdje je ono pravimo, novi travnik... Travnik, Konjic, Goražde, Vogošća, Bugojno... Jeste. 40% smo za 9 mjeseci prvih ove godine više zaradili i podigli proizvodnju nego prošle godine. 40%, to je da je u jagodama, to je mnogo. A kad pogledate samo kako je bilo 31.12.2010. to je bilo je 36 miliona, sad je 96 miliona, znači tri puta više. 175 miliona maraka u namjenskoj industriji već ima potpisanih ugovora. Potpisani, to će biti realizovano do kraja godine. To je sad 39. Nikada do sad nismo imali takvu situaciju, jer vrlo često tokom godine se potpisuju ugovori. Ovo sad govori da mi ćemo do kraja godine realizovati još neki 40 miliona, imat ćemo rekordni 140 miliona na kraju godine i imat ćemo ugovoreno 140, za očekivati je gotovo 200 miliona proizvodnje u namjenskoj industriji iduće godine. I tu moram reći, smo napravili jednu kvalitetnu saradnju sa tri zemlje, mi imamo 54 zemlje u koje izvozimo naoružanje i vojnu opremu, ali tri su nam strateška partnera, Sjedinjene Američke Države, Turska i Saudijska Arabija. I to su sada naši najveći kupci.
to je nama dalo sigurnost, jer kada vi radite sa Amerikom, nema borbe, nema više da će neko švercovati, da će neko, toga više nema. Oni su ti koji upravljaju tržištem na oružanju vojnog prometa. To je ugovor koji je potpisan, je li tako? Usto, pa dobro, to nije nikad došlo puno implementacije, vidjeli ste koliko je bilo napada, što je za očekivati, znate, osim toga što namjenska industrija kod nas otvara radna mjesta, vidite da je deficit, suficit 56% u namjenskoj industriji, ona je faktor odvraćanja, znate. 92. godine, da smo mi bili vlasnici svoje vojne industrije, a ne vojska Jugoslavije. Niko nas ne bi napao. Niko nas ne bi napao. Ni pomislio. E sada, pred kraj smo razgovora, ali da ovako, moram brže. Još samo da nađemo naftu. Kod bi nam imamo glas tečni, imamo rezervore, Krk je blizu, geostrateški, Amerikanci, Ruse smo isključili i onda nađemo, kao bajka izgleda, ali sve moguće i realno. I već se dešava. Hoće li Shell kopa tu pomorske kopa? Je li našao? Vidite, kad Shell nije otišao poslije svih onih rekonstrukcija vlade 2012. poslije svih onih političkih problema 2013. poslije onih demonstracija iz februara 2014. godine, ja sam zaista veliki optimista. Shell, prekjuče smo imali sastanak, tu su, čekaju da odaberemo konsultanta da počnemo pregovore o koncesiji. To zaista uliva jedan optimizam. Druga stvar, ja to govorim od početka, naša geologija je ista kao na jugu Italije, gdje je zaliha nafte gotovo 5,6 milijardi barela. Ista geologija kao u Albaniji. Evo, u Albaniji se Shell vratio, našli su naftu na 6400 metara. Kod nas je procjena da je nafta na dubinama od 4 do 8000 metara. Znači, ista geologija. Kad su oni tu prisutni, moramo biti optimisti. Ja sam siguran da će ova vlada, vidjet ćete, ostati upamćena po tome što smo ovaj projekat pokrenuli. Pa vi ste bili najuporniji da se Shell dovede. Zašto te sad zasluge na vladu? Ma ne možete vi ništa sami u ovoj državi raditi. Znači, da nije bilo podrške vlade federacije, ja bi mogao pričati šta god hoćete, znate. Ali ako nađete podršku među kolegama, ja moram reći da je to ipak naš zajednički projekat. Ajmo sad kratko ovako direktno. Ovo je neka moja priča. Nekim strancima sam ispričao mimo kamere, su me pitali, pa sam tako nešto razmišljao. Pa sam rekao, a nekoliko puta sam izgovorio i u CD-u s našim gostima, s Martinom Ragužom i tako dalje. Kriza je, vrijeme je, ludnica je, haos nas očekuje, pravi haos. Ako brzo ne poduzmemo neke mjere u formiranju vlasti, u dovođenju stručnih ljudi. Neka moja priča je ovako. Najbolji ljudi nisu, najveći, ne pocijenim nikoga u strankama, ali najveći stručnjaci i nisu u politici, odnosno u strankama. Znači, najbolji ljudi koji bi mogli da promijene stanje u zemlji, nisu u politici i nisu na vlasti. Da li razmišljate o tome? Da li postoji mogućnost da se neko od njih dovede u vlast? To je jedino rješenje. Partije to dopustiti? To, evo, jedan duži period nisu, izuzev, bilo je pojedinačno slučajeva, ali duži period nisu, ali ukoliko se to ne desi, ne znam što. Ako budete mandatar, hoćete zvati takve ljude? Pa da vam kažem, ne bi nikad bio mandatar kad ne bi imao takve ovlasti. Ako budete mandatar, imate li nekoga koga ćete zvati? Ma ima čitav niz ljudi, vjerujte, ti ljudi zato što ne žele da budu podobni, žele da budu stručni, uopšte ne ulaze u politiku i to je glavni problem kod nas. To je problem. Neće da nose dresove. A stranke vole da oni žele da pokažu dresove. Oni žele da pokažu svoju struku zato što znaju da je politika od danas do sutra. Imate li neko ime? Ma ne bi danas govorio o tim imenima. Ima dovoljno imena, a naši građani znaju, ti ljudi se eksponiraju kao stručni ljudi, treba im pružiti priliku. Prije 4 godine, kada sam prvi put uživo intervjuisao Svetlanu Cenić, rekao sam joj prije 4 godine, u septembru 2010. nakon je istrpne fenomenalne njene analize, ja bih, u kameru sam rekao, ja bih gospođu Cenić za državnog premijera. I ove 4 godine, kada god analiziramo, kažem, kako rekao ovako, žensko, još tako, i zna. Biste li vi nju uzeli, recimo, vladu? To je, recimo, profil stručnjaka koji bi uvijek imao mjesta u stručnoj vladi. Sarajka, rođena tu, živi u federaciji. Nije bitno, jer Sarajka, ona je stručna, ona zna svoj posao i nije ovisna od politike i uradit će sve što je u interesu struke. To je, rekao sam, ono što ovoj državi treba. Gospodine Trhulj, imate li stan? Imam, evo, ja sam tu vaš komšija već. Koliko imate stanova?
Imam jedan stan koji sam kupio kad sam došao iz Libije 2000. godine, to je stan od 50 kvadrata, a živim u stanu od mog oca koji je 64 kvadrata praktično. Pošto nisam imao dovoljno novca, kupio sam taj stan, evo tu isto u komšiluku. Moj otac i rahmetli majka te 2000. godine su preselili u taj stan, a meni otac poklonio svoj stan. Tako da ja živim trenutno u očnom stanu od 64 kvadrata, a otac, pošto majka je preselila, živi sam u mom stanu. Zašto ne živite da je otac u većem stanu? Nismo imali prilike, realno, da, mislim, ono što mogli da kupimo, to je bio taj stan. Niste imali prilike, kao u smislu, niste imali para da kupite već. Pa da, financijskih prilika, ali sad su već djeca velika, sin i čerka su na fakultetu. A kako su drugi imali priliku? Kako? Ne znam. Imate li auto? Imam Opel Astra 2005. godište, supruga vozi to auto, a ja imam ovoga Passata od ministarstva. A jeste li imali prilike da kupite bolje auto? Pa 2005. kad sam kupio, bio je novo auto. Evo sad planiram da kupim, pravo da vam kažem, ali mislim da ne ispadne to, morate dići kredit da kupite bolje auto. Ja, posljednje pitanje, a poenta će biti vrlo negativna po vas. Sada će ljudi da kažu, onda mi bude federalni premijer, a ima stalno 60 kvadrata i auto staro 9 godina. Pa da vam kažem, ja to mislim da... To može da se protumači kao nesposobnost, znate kako su... Pa sposobnost se treba cijeniti po dijelima koje ste radili. Ja sam u poslu od 92. godine, imam dovoljno projekata iza sebe, 10 godina u Libiji i ovaj projekat u autocestama i u ovom ministarstvu i u među nekom periodu. Ne smatram da čovjeka treba cijeniti da li on ima 10 stanova ili jedan stan ili on sposoban da Bog da postoji pravna država, vidjeli bi kako su pojedinci stekli tih 10 stanova. Nekad je bilo lijepo hvalce sa stanom od 150 kvadrata, danas ko ispada ne treba se hvaliti ako imate, ali mislim, svi mi živimo u istom gradu, svi mi znamo ko je ko, ko je šta i vrlo lako građani će donijeti sud u svemu tome. Znači, ako vas ono, i oficijalno predlože, prihvatit ćete ovu odgovornost. Ovo, ko bude, ko uzme vlast, kukala mi majka, ali to tako je. Ne bi ja sad, mislim, ja sam sasvim odgovoran čovjek i puno stvari zavisi da li bi se prihvatio toga. Znači, takva funkcija ne treba da bi me neko zvao premijer. Morate imati ambijent, napravite promjene u ovoj zemlji. Ako nemate ambijent, zašto se opuštati u nešto što se ne može uraditi? Tako da neću vam odgovoriti na to pitanje. Da. Rudnik Banović je u vašem resoru. Pa Rudnik Banović je jedno, možemo ga nazvati, ja bih ga slobodno nazvao regionalno čudo. Sada mi najavljujemo sljedeći prilog, pa zato je pitam ovo. Pa evo, nisam znao da je sljedeći prilog, ali zaista je regionalno čudo. Zašto? Pa Rudnik koji, evo, par godina zadnjih posluje pozitivno, Rudnik koji je u zadnjih 10 godina gotovo 220 miliona iz vlastitog poslovanja izdvojio za modernizaciju rudnika. Ja sam prije 2 godine sa ministrom Šarovićem, tadašnjim u vijeću ministara, bio na puštanju mehanizovanog čela u podzemnom kopu rudnika Banović. Vjerujte, prvi put sam tad sišao u jamu i izgledalo je kao da ste sišli u neki njemački rudnik, jer je to tako izgledalo čisto, uredno. Ne možete ste čuti sad da ste na dubini od 300 metara. Eto, Banović, šta vam uradimo? Da vas ministar najavi. Sada da bimo tu pozitivnu priču. Hoćemo da bude dnevnik malo ono pozitivan, ima on razloga. Ima tu odlične pozitivne priče. Hvala vam, gospodin Truhl. Hvala vam.